Poštovani predstavnici Novosadske televizije, draga Emilija, poštovani sugrađani, dragi prijatelji, dame i gospodo. Velika mi je čast i zadovoljstvo da vas večeras pozdravim u ime grada Novog Sada i u ime gradonačelnika Miloša Vučevića na premijeri filma u produkciji Novosadske televizije Oslobođenje Novog Sada 1918. Danas je veliki dan za naš grad. Obeležavamo 100 godina od oslobođenja Novog Sada u Prvom svetskom ratu, 100 godina od ulaska srpske vojske u grad, 100 godina od kad su vojnici majora Bogarskog doneli mir i slobodu našem gradu. Zbog toga je veoma važno da mi danas pričamo o slobodi i cenimo mir. Svesni naše obaveze da obeležavanju važnih datuma u našoj istoriji doprinosimo sveobuhvatnom sagledavanju istorijskih procesa, jer ukupnost istorijskih procesa učinila je da danas budemo ono što jesmo. Imajući u vidu da je istorija deo identiteta kako pojedinca, tako i nacije. Večerašnja premijera dokumentarno igranog filma Oslobođenje Novog Sada 1918. godine, koji je urađen prema knjizi profesora Slobodana Bjelice, a u produkciji Novosadske televizije, doprinosi pravilnom razumevanju važnih događaja iz prošlosti, jer jedino tako možemo dobro sagledati današnjicu i našu ulogu u istoriji. Oslobođenje Novog Sada u Prvom svetskom ratu i prisjedinjenje ovih prostora tadašnjoj ili ondašnjoj Kraljevini Srbiji jeste jedan od ključnih i prelomnih momenta u razvoju našeg grada kao administrativnog, političkog i kulturnog centra. Naime, Novi Sad, ako gledamo sa istorijske tačke gledišta, jeste možda mlad grad. Mi smo ove godine obeležili 270 godina od ubijanja elibertacionog akta, ali u tom vremenskom periodu od 1748. godine, kada je naš grad postao slobodni kraljevski grad, pa sve do dobijanja titula Evropske prestonice kulture pre dve godine, naš grad jeste prošao kroz trnovite staze svog razvoja. Ali ako gledamo taj vremenski interval, 1918. godina jeste godina prekretnice. Naime, do 1918. godine naš grad se jeste pozicionirao kao kulturni centar, pre svega zahvaljujući preseljenjem Matice Srpske u naš grad, osnivanjem i otvaranjem Srpskog narodnog pozorišta, ali i drugih ustanova kulture, i upravo u tom vremenskom periodu jeste ponovo epitet Srpske Atine. Ali posle 1918. godine, grad koji je tada bio na periferiji postaje i vremenom postaje politički, administrativni i kasnije i univerzitetski centar, što će svakako doprineti dodatnom razvoju Novog Sada. Tako da od 1918. godine imamo progres i razvoj našeg grada koji je uspostavljanjem i Dunavske banovine u pravom smislu postao administrativni centar, a kasnije i u daljoj istoriji razvija se sve dok perioda dok nismo na kraju krajeva i 2016. godine poneli dve evropske titule, titulu Evropske prestonice kulture i Omladinske prestonice Evrope. Zbog toga je važno da se bavimo svojom istorijom, jer ona je utkana u naš identitet, a zahvaljujući podvizima naših predaka, mi danas imamo slobodu i mogućnost da se dalje razvijemo ka sve humanijem društvu. Zbog toga 1918. godina ne sme biti zaboravljena, kao ni velika dela velikih ljudi koji su se borili za opšte dobro, i važno je da se sa ključnim momentima tog perioda upoznaju sve generacije. I zbog toga i ovaj film večeras koji ćemo pogledati služi toj svrsi. Zbog toga još jednom hvala Novosadskoj televiziji, hvala Istorijskom arhivu, muzeju, Kulturnom centru grada Novog Sada, hvala svim institucijama i pojedincima koji su pomogli da se ovaj projekat i realizuje. Grad Novi Sad je obeležavanju stogodišnjice pridao veliku pažnju. Naime, kao što znate, Skupština grada Novog Sada je osnovala i odbor za obeležavanje stogodišnjice oslobođenja i ulaska srpske vojske u Novi Sad,
i mnoštvom programa koje smo imali, koje imamo danas i koje ćemo imati u narednom periodu, mi želimo na najbolji mogući način da skrenemo pažnju na važne datume iz naše istorije. U nadi da ćemo se videti na tim programima u narednom periodu, ja sam ubeđen da ćemo svi uživati u večerašnjoj projekciji, u večerašnjem filmu i da ćemo izvući najbolje pouke i zaključke iz filma. Hvala vam.